kada su joj javili da sam u bolnici sigurno brisala čaše. Miris octa grizao ju je za oči, iako je otvorila sve prozore kako bi napravila propuk. Koga su se mene nadovezala i jebala ih u pakete. Ipak u njoj se probudilo nešto od davne sabranosti. Uletjela je u spavaču sobu i iz ladice noćnog ormarića uzela poveću svotu novca. Ne zbog toga jer je točno pretpostavila za što će joj taj novac trebati, nego zato jer su to bili novci za crne dane.